Može, može. Dobar dan svima. Došli. Moja malenkost i kolege će vam pokazati jednu vještu spašavanja u prometnim nesrećama. Budite tu, pazite, nemojte blizu da vas nešto ne pogodi. Ljudi! Unutra je čovjek i sad ga idu spasavati. A ne, ne. To je samo ljudi. Ne bi mojno. Thank you.
E onda dobiješ promjenu besplatno. A ovako si ti imao show. Sad ću se tu staviti, znači kako ne ovi mali ne bi da bi. Ne, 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 ne